Nastavak jutarnjeg programa ove nedjelje posvetit ćemo sportu, tačnije košarci. Naime, sudijska organizacija Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla organizuje program obuke za pomoćne sudije i statističare, što je prvi stepen obuke za košarkaške sudije. O čemu se radi, kakvi su kriteriji, te o ostalim aktivnostima saveza, ovog jutra razgovaramo sa Nedimom Ćudićem, predstavnikom Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Evo, poziv je objavljen kraj prošle godine, pa da na početku čujemo za koga je to sve namijenjeno i za koje pozicije, da tako kažem. Kao što ste već rekli u uvodu, radi se o prvom stepenu obuke za košarkaške sudije. Znači, da bi ste jednog dana postali košarkaški sudija i dobili to zvanje, znači morate proći određene stepence. Prva stepenca od njih je da postanete pomoćni sudija. U posljednje vrijeme, mislim, i ranije je bila obuka za statističare, međutim, sada je to digitalizovano. Statistika se vodi u nekim online programima, tako da je to prilično zahtjevno i za naučiti i za prezentirati. Tako da smo objedinili sad ta dva programa. Namijenjeno je u suštini svima koji želi da postanu košarkaški sudije. Ne mora biti u startu košarkaški sudije, imamo oni koji godinama radi samo kao pomoćni sudije. Najčešće su to, recimo, osobe ženskog spola. Neki se odluče suditi, što mi na čemu se obradujemo i na čemu zaista insistiramo i radimo, s obzirom da želimo masoviti taj dio naše sudijske organizacije. Imamo i neki sudija koji ostaju pomoćni sudije neki duži period, to i zanima, imaju neke druge obaveze, nisu toliko zainteresirani za sudijski poziv, ali u 90% slučajeva, znači, oni koji postanu pomoćni sudije i statističari kasnije dobiju zvanje košarkaškog sudije. Godine, da li su ograničenje? Pa mi praktikujemo da to budu neke izlazne godine prije punoljetstva, znači kad ste već dovoljno zreli da možete preuzeti neke odgovornosti. Ne znam, neki razredi srednje škole su idealni. Tad je već, ako su ti polaznici trenirali košarku, već imaju određena znanja u košarci, iako to ne mora. Znači, ne mora biti uopšte uslov. Puno dobrih košarkaških sudija nije nikad igralo košarku. Aktivno, tako kažem, su bili članovi nekih klubova da su nastupali u nekim takmičenjima, ali to su, znači, povezana, ali prilično dvije odvojene discipline. Tako da do tih nekih 17-18 godina i do nekih 20 godina, znači sve zavisi, ne odbijamo nikog, iako je to u nekim kasnim 20 godinama, nikad nije kasno, vrijedi pokušati, probati. Pa. Evo, kako je sve to sada zamišljeno? Kakva je dinamika? Šta će to sve oni raditi i do kada sve to traje? Ovako, mi smo javni poziv objavili u decembru. Rok za prijavu je 20. januar, kada ćemo kandidate obavijestiti o sastanku, o terminu prvog sastanka. Dotad će biti urađeni plan edukacije, sudijska komisija Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla, koja odnedavno broji 5 članova, znači novoformirana je, osvježena, tek smo počeli raditi, tako da smo između ostalog i planirali i edukaciju ovaj edukativni program. Ta sudijska komisija će osmisliti program edukacije vezano za ovaj, u stvari već ga je osmislila, ali ćemo kandidatima prezentirati nakon što završimo javni poziv i obavimo taj prvi sastanak. Planirano je da edukacija se održava na Fakultetu za tjelesni odgoj i sport, s kojim imamo zaista dobru saradnju, imamo ustupljeni su na njihovi prostori, imamo saradnju sa njihovim profesorima, tako da će biti usko vezani za ovaj program. Sam plan edukacije, znači, podrazumijeva savladavanje vještina u onom što podrazumijeva pomoćne sudije i statističare, znači to je vođenje košarkaškog zapisnika, upravljanjem vremenom na košarkaškoj utakmici, upravljanjem dužinom napada na košarkaškoj utakmici i vođenje statističkih podataka u online programima ili, da tako kažem, elektronskim programima namijenjenim u tu svrhu. Znači, to su neka 4 segmenta koja će se kroz praktični i kroz teorijski dio proći. U nekom narednom periodu vidjet ćemo, znači mi smo to planirali da to bude nekih prvih mjesec dana, pa ćemo kasnije
uraditi neki drugi program koji će biti više vezan za praktični, on će to proći na nekim utakmicama koje smo planirali. Uglavnom, ovaj neki prvi teorijski dio podrazumijeva možda neki 8 do 10 predavanja i nakon toga ide praktični dio. Vjerujem da prijave već pristižu. Kakav je interes do sada? Kakav je on u odnosu na prethodne godine? Pa već duži period nismo imali edukaciju i nekakav edukativni program na osnovu nekog poziva. Vrlo često u toku godine mi dobijamo nove članove, one koga to interesuju i raspituju se, pogotovo igrači koji završavaju možda juniorski staž u nekim svojim košarkaškim ekipama, nisu više vezani za košarku, imaju neke obaveze na fakultetu, u poslu, a žele da ostanu u košarkaškom sportu, nam se javljaju, tako da imamo tokom godine pristiže nam prilično veliki, znači priličan broj novih članova. A čini mi se da već 3-4 godine nismo imali ovakvu vrstu javnog poziva, pa tako da ne mogu uporediti te neke podatke. Međutim, zadovoljni smo, već smo imali 6 članova koji se ranije prijavili, koji su već dolazili na neke naše sastanke, već smo ih upoznali, znamo ko su, šta su. I tokom ovog perioda, znači od kraja decembra do danas, imamo neki 10 novih članova, tako da je to prilično solidna grupa od nekih 15-16 novih članova. Očekujem da će ih se još prijaviti do kraja, do 20. januara. Tako da je to jedna dobra grupa za rad. Evo, kada pominjemo sudije koji su dio Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla, moramo pomenuti i Damira Kunisića koji je dobio nominaciju za angažman na paraolimpijskim igrama u Tokiju ove godine. Da, to je u suštini jedna, da tako kažem, kruna sudijske karijere za Damira Kunisića. Damir je naš član od kraja 90. godina i prošao je sve faze, da tako kažemo, od ovog sad koje će proći neke naše nove kolege, do zvanja za državnog sudiju, FIBA sudiju u ovoj košarci koju svi poznajemo. I on je prvi naš međunarodni sudija kada je u pitanju košarka u kolicima. Tu nominaciju koju dobio u toj košarci. U tom svom pozivu je zaista postigao mnogo. Sudio je Evropska svjetska prvenstva, član je krovne organizacije svjetske košarke, preveo je košarkaška pravila na naše jezike, znači ne samo na bosanski, nego na jezike ovog dijela Evrope. Tako da je ovo kruna zaista i nagrada za sav njegov rad što je do sad dao i Regionalnom košarkaškom savezu gdje je obavljao dugo vremena, bio je član sudijske komisije i član i dao je doprinos, znači puno edukaciji članova naše organizacije, a ovo je zaista jedna kruna i na ono što je radio u košarci u kolicima i na ono što je radio generalno u košarci. Ovo je zaista još jedan dokaz da je Tuzla uvijek bila dobra baza kada je košarka u pitanju, bilo da se radi o igračima ili sudijama. Da, spomenuo bi još kad smo spomenuli Damira Kunosića, znači Ademir Zurapovića, naravno, koji je sudio posljednje svjetsko prvenstvo, znači ne samo da je sudio svjetsko prvenstvo, nego je sudio i utakmicu za medalju. Dobio je nominaciju za predolimpijski turnir u ženskoj konkurenciji, što je jednako, mislim, i već samo po sebi, naravno, priznanje, ali mislim da je to možda onaj već neki nagovještaj da bi mogao suditi olimpijske igre, što je zaista vrhunac u suđenju. Inače u svakom sportu, znači za svakog sportistu je krajnji cilj da nastupi na olimpijskim igrama, tako naravno ona i za sudiju, iako to postigne, znači to će zaista biti ono veliki, veliki uspjeh. I njegov lično, naravno, onaj, njegov najviše, jer on zaista puno ulaže u to što radi, mislim da nema posvećenije osobe kada je u pitanju suđenje na ovim prostorima, možda čak na prostoru bivše Jugoslavije, ali definitivno je jedno priznanje za cijelu našu organizaciju čiji je on dio. Evo da se dotaknemo i ostalih aktivnosti koje su u nadležnosti, da kažemo, Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla, kao što je A2 liga. Da, Košarkaški savez Bosne i Hercegovine je koncipiran tako da je sastavljen od, da tako kažem, tri nekakva dijela. Pa to je prvi košarkaški savez koji je uspostavljen na teritoriji Bosne, prvi savez sportski koji je zajednički na teritoriji Bosne i Hercegovine i napravljene takvim principima kakvi su tada u tom trenutku bili. Tako da, znači, da imamo Košarkaški savez entiteta Republika Srpska, imamo Košarkaški savez koji nosi ime Košarkaški savez Herceg Bosne, imamo tri košarkaška saveza u okviru Košarkaškog saveza BiH do tadašnjeg. To su Tuzla, Zenica i Sarajevo, regionalna košarkaška saveza.
I tako da ta regionalna košarka, tri regionalna košarkaška saveza svake godine imaju rotaciju kada su u pitanju vođenje određenih takmičenja. Tako da jedne godine vodimo A1 ligu, jedne godine vodimo A2 ligu jug, treće godine vodimo A2 ligu sjever. Tako da svaka od ti tri saveza ima određenu odgovornost kada su u pitanju takmičenja na ovom teritoriju koje ta tri regionalna košarkaška saveza pokrivaju. Ove godine regionalni košarkaški savez Tuzla vodi ligu A2 ligu sjever. To je liga koja pokriva teritoriju Tuzlanskog kantona, Zeničko-Dobojskog i Unsko-Sanskog kantona. Odatle dolaze klubovi i mislim da nije nikad kvalitetom bila jača kada su u pitanju igrački kadar tih klubova. Znači, zaista imamo ekipe se pojačale, ekipe iz Unsko-Sanskog kantona imaju igrače koji dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država. Recimo, ekipa iz Žepča je dovela Preldžića, znači igrač koji igrao Euroligu do prije dvije godine. On se vratio u svoje rodno mjesto, u svoj rodni grad da pomogne svom klubu, ali kvalitet takvog igrača dovoljno govori. Ipak je ovo treći rang takmičenja u državi i zaista privlači puno pažnje gledalaca i gdje god se pojavi. Zatim imamo klubove iz našeg košarkaškog saveza, znači košarkaški klub Živince koji predvodi tu tabelu. Još uvijek nisu doživjeli poraz, napravili su zaista jednu dobru ekipu koja bi kvalitetno vjerovatno mogla igrati rang više po svemu, tako da imamo zaista jednu zanimljivu ligu u kojoj 3-4 ekipe pretendiraju za ulazak u rang više i sigurno nas očekuje puno uzbuđenja do samog kraja lige. Evo, osim toga, spuštena je zavesa na prvi dio Lige mladih, koja je također vaš resor. Da, Liga mladih je najvažnije takmičenje regionalnog košarkaškog saveza Tuzla. Mi to uvijek ističemo. To je jedna osnova u kojoj, osnova za sve, znači osnova za klubove, za igrače, za trenere, na kraju krajeva i za sudije. Tu svi pravimo prve korake, tu se svi učimo i kroz ovih 20 i više godina koliko ta liga postoji, zaista je kroz nju stasalo veliki broj i trenera i NBA igrača. Mirza Teletović je igrao tu ligu, Elmedin Kikanović, Miralem Halilović koji je sad kapitan naše reprezentacije. Znači, svi su oni prošli, da ne govorimo o igračima koji sad igraju širom Bosne i Hercegovine, spomenuo sam neka tri koja su možda postigla najviše. Tako i treneri, znači svi ovi treneri koji danas gledamo po ovim našim klubovima koji potiču s ovog prostora su svoje prve utakmice naučili u Ligi mladi. Tako da je nama to, znamo koliko je to bitno i koliko je važno i puno ulažemo u to takmičenje. Ove godine imamo 14 klubova. Prvi put imamo dva kluba iz entiteta Republika Srpska. Oni su prepoznali naš kvalitet, naš rad, nivo takmičenja i imali smo njihove zahtjeve. Znači, već duže vremena tu je ekipa iz Modriće, a od ove sezone ekipa iz Doboja. Imali smo i zahtjev za nastup od ekipe iz Teslića. Međutim, nismo mogli to, već smo bili predimenzionirani. 14 klubova je zaista puno, to je blizu 500 utakmica. Treba to sve izorganizovati, treba to sve pokriti službenim licima i da to sve ide kako treba. Tako da smo ostali na 14 klubova. U ovoj godini smo uveli puno novina. Prvi put vodimo listu strijelaca, vodimo listu za MVP igrača. Održali smo seminar trenera za prije početka sezone za trenere. Tako da je to jedan nivo koji po meni ne zaostaje uopšte za A2 ligom sever koja je seniorska ni po čemu. Tako da pokušat ćemo da taj nivo održimo i da ga još unapredimo za narednu godinu. Imamo neke ideje, ali o tom potom. Dotaćemo se kratko i toga. Evo, kada se osvrnete sada i za sebe, evo, dva takmičenja vodite, sudijska organizacija, da tako kažemo, edukacija, seminari. Koliko ste zadovoljni u urađenim u protekloj godini, obzirom da nam je početak 2020. Da. Možda kratki osvrt. Pa može se reći da je 2019. godina za nas bila prilično i sadržajna i obimna ako gledamo iz ovog nekog organizacijskog dijela, svi smo zadovoljni. Znači, zaista nije bilo nekih primjedbi ni na takmičenja. Mi smo vodili prošloj sezoni A1 ligu BiH. Po mnogima smo napravili, podigli smo ljestvicu organizacije koju sad drugi savezi, vidim, uspješno prate. Uvijeli smo neke novine. U ovoj ligi mladi, znači, nju smo, kao što sam već rekao, znači, napravili smo jedan veliki iskorak. Tako da organizacijski možemo zaista biti zadovoljni. Kada je u pitanju sudijska organizacija, tu smo nekim brojem
ljudi na najvišoj listi. Na prvenstvu BiH smo limitirani, već sam spomenuo organizaciju Košarkaškog saveza, tako da svaki od ovih pet saveza ima određeni broj svojih sudija na listi Bosne i Hercegovine i ne možemo taj broj povećati. Znači, možemo ukoliko neko od naših sudija odustane ili ako iz nekog razloga ne zadovolji, ako se to ne dešava, da uđe neko novi. Tako da ne možemo reći da smo sad dobili neke nove sudije na najvišem rangu. Takmičenja kakvo je uređenje, takvo je, ne možemo se protiv njega, bare mi u ovom trenutku ga ne možemo mijenjati. Omasovili smo organizaciju, imamo nekih novih, da tako kažem, sudačkih imena i s tim možemo biti zadovoljni. Kada su u pitanju rezultati klubova sa prostora koji su članovi Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla, tu ne možemo biti zadovoljni. Košarkaški klub OKK Sloboda svake godine pravi iskorake, ali nemamo još uvijek rezultata koji nam donose titule. To je ono što svi priželjkujemo, znači tako je i sa Košarkaškim klubom Jedinstvom. Svjetla tačka u svemu tome košarkaški klub RMU Banovići, koji već dvije godine, znači prošle godine imao je duplu krunu, ove godine isto ide na duplu krunu i oni su zaista ono reprezent rezultatski Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla. U A1 ligi imamo ove godine dva kluba, to je košarkaški klub Gračanica i košarkaški klub Spartans iz Živinica. U A2 ligi, znači već sam spomenuo, znači imamo i Živinice i Banoviće i Litvu iz Banovića, imamo Gradinu iz Srebrenika, tako da smo prilično kao košarkaški savez zastupljeni u tim takmičenjima, imamo svoje predstavnike, oni zavisi rezultatski kako je već tu klubovima organizovano. Mislim da je onako jedan solidan rezultat. U ženskoj konkurenciji sam, znači, rekao da već imamo osvajača duple krune, volili bi da je u muškoj konkurenciji košarkaški klub Sloboda se primakne tim ekipama, ako ništa da barem igra neka finala u kojoj možemo očekivati jedan trofej. Evo, ide to nekako naprijed, nadamo se uskoro. Pa da. Kako se vam planuju 2020? Ima li nešto da biste posebno izdvojili kao značajno? Zacrtano je da u godini prije da pokušamo oformiti žensku ligu mladih. Protekle godine smo imali vrlo malo takmičenja za djevojčice. Nije toliko bilo omasovljeno kada su u pitanju klubovi. I ako su klubovi radili, nisu imali sve tri selekcije. Od početka sezone smo radili na tom planu i evo, nedavno, pred samu novu godinu smo imali sastanak sa predstavnicima klubova i ta Liga mladih trebala bi da počne prvi turnir ili krajem januara ili krajem februara. Dogovoreno je da se igra turnirski, znači jednokružni sistem, imat ćemo 8 ekipa koje dolaze sa prostora Tuzlanskog kantona. Igraće se turnirski svaki mjesec po jedan turnir za jednu selekciju i to je jedan prvi korak da pokušamo približiti tu ligu Ligi mladih koja je u muškoj konkurenciji. To nam je onako prilično jedan i motiv i organizacijski zalogaj s obzirom da nema puno klubova, da ti klubovi nisu navikli na sistem rada kako su muški klubovi rade i na tom ćemo raditi. Znači da evo, u početku to bude turnirski, da u drugom dijelu sezone to bude liga kao što je ova. Vjerujemo da bi možda postoje neke mogućnosti da ugostimo i košarkašku reprezentaciju seniorsku u narodnoj godini i tu smo istakli kandidaturu Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Mislim, dosta smo imali podršku i grada i kantona, tako da je to jedan od ciljeva. Kada je u pitanju sudijska organizacija, sudijska komisija je napravila plan rada za 2020. godinu i imamo nekoliko, znači, ciljeva. To je omasovljenje organizacije na čemu već radimo. Pokušat ćemo da kreiramo jedan ambijent u kojima ćemo dobiti neke nove sudije kada je u pitanju košarka u kolicima. Za sada je to Damir Kunasić koji je, recimo, reprezentativan u tom dijelu. Imamo još nekoliko sudija koje to sude, ali nisu striktno usmjereni u tom pravcu. To ćemo u saradnji sa kolegom Kunasićem pokušati da uradimo. Sve veća ekspanzija je kada je u pitanju basket 3x3. To je jedno novo takmičenje u okviru FIBA organizacije, takmičenje koje je olimpijski sport. Tako da i on je još uvijek u Bosni i Hercegovini u povojima. U entitetu Republika Srpska je puno bolje ustrojen nego što je u pitanju kada su u pitanju regionalni i kantonalni savezi. Tu ćemo pokušati napraviti jedan iskorak, pokušati grupisati te klubove, napraviti jedan sistem takmičenja i u svemu tom
pokušati napraviti jednu grupaciju sudija koji će biti striktno vezani za taj dio. Tako što se tiče planova, imamo i za 2020. godinu, pa nadamo se da ćemo ih ispuniti. Zaista je dosta tema, malo vremena. Da. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i gostovanje. Svakako mnogo sreće u nastavku rada i da sve ovo ispunite kako ste zacrtali. Hvala vama i na prostor i na podršci koju nam pružate sve ove godine. Hvala još jednom. Poštovani gledalci i slušalci, gost našeg programa bio je Nedim Ćudić, predstavnik Regionalnog košarkaškog saveza Tuzla.